Koalizno je pri kraju igre kad je odlazio s igrališta na Beogradskoj Marakani pogođen bosom u glavu. Iako Hrvati koji su igrali za bivšu državu, Katalinić, Boljac, Mužinić i Šurjak, nisu otišli na argentinski mundijal, jedan je Hrvat, Zagrepčanin Rudolf Kralj, ne samo sudionikom velike nogometne predstave, već je bio tek